Predstavnici koalicije Zdrava Srbija, Nova Srbija predali su danas izbornoj komisiji opštine Kosjerić izbornu listu za predstojeće lokalne izbore zakazane za 28. mart. Listu koja nosi naziv Domaćini da pobede, Milan Stamatović, čine ugledni, časni ljudi i pravi domaćini, čiji je cilj da promene trenutno stanje u Kosjeriću na bolje. Dr. Dragan Gligorijević, koji je prvi na listi koalicije, je rekao da je jedan od osnovnih ciljeva za koje će se Zdrava Srbija i Nova Srbija boriti u Kosjeriću profesionalizacija opštinske uprave i formiranje novih odeljenja i kancelarija, posebno u oblasti poljoprivrede i turizma. On je rekao da je veliki potencijal razvoja Kosjerića seoski turizam, koji se mora iskoristiti, pre svega oživljavanjem nekoliko važnih turističkih manifestacija koje su nekada imale veliki značaj na državnom nivou, kao što su bili nadaleko poznati Čobanski dani, koji su sada svedeni na usko lokalni karakter. Osim razvoja turizma, Zdrava Srbija i Nova Srbija će posebnu pažnju posvetiti položaju mladih, kako bi im stvorili uslove da razmišljaju o ostanku na svojoj dedovini. Zalagaće se za izgradnju kompletne infrastrukture u svim naseljima Kosjeričke opštine i da do svakog sela stignu vodovod i moderni putevi. Deo ekonomskog programa koalicije je i osnivanje industrijskih zona u Kosjeriću, za što je još pre 15 godina usvojen plan, kao i formiranje kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koja bi omogućila da se aktivira taj proces, pogotovo što država značajno finansira eksproprijaciju zemljišta i infrastrukturno uređenje tih zona. Gligorijević je istakao da bi se time stvorili uslovi da preduzetnici iz Kosjerića, ali i šire, investiraju u tim industrijskim zonama, što bi značilo otvaranje novih radnih mesta i posledično poboljšanje kvaliteta života u Kosjeriću.